Grad Novi Pazar raspisao je treći tender za izbor kompanije koja će završiti izgradnju prihvatilišta za pse i mačke lutalice nakon što su prethodna dva obustavljena jer nije bilo zainteresovanih kandidata. U pitanju je druga faza izgradnje ovog prihvatilišta u selu Čašić-Dolac koja bi trebala da bude završena za 150 dana. Radovi između ostalog podrazumijevaju izgradnju štenara i upravne zgrade, ogradu, električne instalacije, vodovodnu i kanalizacionu mrežu, video nadzor i protivprovalni sistem. Vrijednost radova je preko 16 miliona dinara, od kojih je 13,5 miliona obezbijedilo Ministarstvo za ravnomjerni regionalni razvoj. Rok za dostavljanje ponuda na trećem tenderu je 13. oktobar.